Povećanje plata u javnom i privatnom sektoru u ovoj godini uvećalo je prihode na zarade koje grad po tom osnovu ostvaruje. Dodatna stavka u gradskom budžetu je i prihod po osnovu poreza na imovinu fizičkih i pravnih lica u smislu većeg broja oporezovanih kvadrata. Znate da nismo menjali poresku stopu i poresku osnovicu, ali veći broj kvadrata koje su zabeležili popisivači gradske poreske uprave uslovio je da po tom osnovu poreza na imovinu fizičkih lica imamo veći prihod od poreza. Također tu je i suficit koji smo iskazali po završnom računu za 2022. godinu koji je na 719 miliona dinara i tako da će taj suficit morati da ovim rebalansom budžeta bude raspoređen na odgovarajuće pozicije. Rebalansom budžeta za 2023. godinu prihodovna strana biće uvećana za 5,8%, pa će budžet iznositi 11,1 milijardu dinara. Tako će biti dovoljno novca i za investiranje. Od investiranja mi smo odvojili više novca kad je u pitanju izgradnje novog gradskog trga, tu ćemo imati dodatnih 50 miliona, tu je također predviđena finansijska sredstva i kad je u pitanju pivarski park gde će grad uložiti 15 miliona dinara, izgradnje skate parka na teritoriji mesne zajednice Vašarište 9 miliona dinara, također ovim rebalansom su predviđena novčana sredstva i za ambulantu i zgradu mesne zajednice u mesnoj zajednici Bjelošovac, tu je izdvojeno 15 miliona dinara, za sanaciju ostalih zgrada i prostora mesnih zajednica na teritoriji grada Kragujevca također 15 miliona dinara, predviđene su sredstva, ostalo su u budžetu sredstva i za vrtić koji treba da se izgradi, 60 miliona dinara za tu namenu. Za revitalizaciju puteva, ulica i trotoara predviđeno je 300 miliona dinara, za izgradnju i asfaltiranje novih 100 miliona dinara, dok je za sređivanje dimnjaka u Kneževom arsenalu opredeljeno 10 miliona. Grad će subvencionisati i sportsko privredno društvo i fudbalski klub Radnički. Pored rebalansa budžeta, među značajnijim tačkama nalaze se odluka o gradskim upravama koje bi trebalo da promene određene nadležnosti, kao i odluka o javnim parkiralištima. Sednica Skupštine grada Kragujevca, 25. redovna, biće održana u petak 16. juna uz direktan prenos na televiziji Kragujevac.